الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، mi smo došli do 121. ajeta kome uzvišeni Allah dželle kaže: "Vela tenkihu l-mušrikati hatta yu'min. Vela emetu mu'minetun hayrun min mušrikatin velau a'jabetkum. ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولا عبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون." إن جنت سويش بوشكينما دوك ne postanu vjernice. Jer je robinja vjernica bolja od više boškinje, iako vas zadivila ljepota njihova. I ne udajite vjernice za mnogobožce dok ne postanu vjernici. Rob vjernik je bolji od mnogobožca iako vas zadivila njegova ljepota. Oni pozivaju u vatru, a Allah poziva u džennet i njegov oprost njegovom dozvolom i pojašnjava ljudima dokaze ne bili razmislili. Ola tenkihu, nemojte se ženiti više boškinjama. Glagol nekeha u arapskom jeziku znači u osnovi nešto spojiti, sastaviti. I koristi se kao simbolika za intimni odnos. I od toga je došlo, znači, i nikah. Mi kažemo nićah, je li tako? Što znači spajanje supružnika u bračnu vezu. Nemojte se ženiti više boškinjama. Mušrik je svako ko Allahu druga pripiše bilo u njegovom rububijetu ili uluhijetu ili u njegovim imenima i svojstvima. Taman obožavao Allaha. Može obožavati Allaha i da ima pri sebi nešto od vjerovanja, od imana, a s druge strane da ima krnjavost, znači, ili da ima nešto što anulira taj teuhid u jednom od ovih spomenutih, jeli, teuhida. Pa su mušici Mekke bili mušici, a nisu Allahu druga pripisivali po pitanju rububijeta. Kaže mu Katil ibn Hajjan, poznati mu Fesir, da je ovaj ajet objavljen povodom Ebu Merseda el-Ganeuja ili Merseda ibn Abi Merseda el-Ghanawija, shodno razilaženju po pitanju njegovog imena, koji se zove Kenaz ibn Husayn. Kaže da ga je poslanik sa osvijem poslao u jedne prilike tajno iz Mekke, iz Medine u Meku, da dovede jednog čovjeka. A u Mekke je bila žena koju on poznavao u džahilijetu. Poznavao je, bila mu priležnica. Pa je otišao i pitao, kaže, Allahov poslanice, kaže, ili ona, kada su došli, kaže, živa bila ono što je bilo u džahilijetu, to je to. Islam je sada došao, Islam je nešto drugo. Pa je kazala mu, ženi me. Kaže, ne mogu dok ne pitam poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Pa je vratio se i pitao, pa je uzvišeni Allah azza wa jalla objavio ovaj ajet. I autor je još jedan put u suri En-Nur u 12. tomu spomenuo istu ovu priču.
a ponovio je i nju je zabilježio Imam al-Wahidi u svome djelu Asbabun Nuzul, zabilježio također Hatim al-Razi u svome tefsiru i ova predaja je neispravna, daif. Znači, povod objave da je bio zbog Anaq i zbog Abi Merseda al-Ghanawija je upitan. Taj povod objave je upitan. Iako su ranije govorili da on nije sam po sebi šta? Bitan, je li tako? Nego je općenitost, pouka je u općenitosti ajeta, a ne u onome zbog koga je objavljen. I zato po pitanju rada, po kuranskim ajetima, nema razlike među onih u vezi s kojima je došao povod objave i kojih nije. Osim što čovjek bolje razumijeva i lakše razumijeva i sva ta ajete, kada je došao tako povod objave određenog ajeta. Učinjaci se razilaze po pitanju ovoga ajeta i zabrane ženitbe mnogoboškinjama. Kaže jedna skupina učinjaka, uzvišeni Allah azzawajal je zabranio mnogoboškinje sve. Sad ne muslimanke, zabranio. Potom je iz te opće zabrane izuzeo žene Ehlul Kitaba. Zabranjene su mnogoboškinje općenito surom El-Bekare, a taj izuzetak je došao u suri El-Maide. I to se prenosi od Ibn Abbas, to mišljenje. I zastupa ga Malik, imam Sufjane Seuri, Leuzaji i drugi. Dok kažu Katada i Said ibn Džubeir, ova zabrana koja je došla u suri El-Bekare, ona jeste općenita. Ali njome se ne ciljaju ko? Kitabike. Njome nisu ciljane kitabike. Pa on ima ajeti općenit, ali ne odnosi se na koga? Znači, nije općenitost potpuna. Ne odnosi se nikako na kitabike. I ovo je jedno mišljenje od imama Šafije. Dobro, gdje je razlika između dva mišljenja? Tebi je na kraju svakako dozvoljeno da oženiš kitabiku. Ali gdje je razlika između dva mišljenja? Razlika je u tome što u prvom slučaju one nikako nisu bile kitabike zabranjene. Nisu bile dozvoljene. U prvom slučaju. Za razliku od drugog slučaja. U drugom slučaju uvijek. Znači, vrijeme između sure El-Bekare i sure El-Maide, taj period, je li u tom periodu bilo dozvoljeno ženiti kitabike? Tu dolazi do izražaja ovo razilaženje. Jer oni koji kažu bilo je zabranjeno pa je dokinuto, znači tek od vremena kako je to dokinuto u suri El-Maide, onda je dozvoljeno da musliman ženi koga? Čestite kitabike. A po ovom drugom mišljenju, kada je došla zabrana ženitbe mušrikinja, opet to se nije odnosilo na koga? Na kitabike. Pa je to moglo znači ići i odmah nakon toga. Tu je znači razlika između dva mišljenja. U protivnom, što se tiče nas, jeli, ili umeta nakon ashaba poslanika, propis je jedan, jel tako, po pitanju ženitbe kitabike. Neki učenjaci kažu obratno. Kažu ne. A prvo je došla dozvola da se žene kitabike, potom su zabranjene surom El-Bekare. Pa su učinili da je ajet u suri El-Bekare dokinu ajet u suri El-Maide. I kažu nema ništa od ženitbe. Iako brojni učenjaci navode konsensus pravnika. Brojni učenjaci navode konsensus pravnika da musliman može ženiti čestitu šta? Kitabiku. Ima iznimnih mišljenja koja su došla u tom pogledu, međutim, ona nisu prihvatljiva. Iznimna, kad kažemo, mislimo da su rijetka mišljenja, jer apsolutna većina islamskih učenjaka je na tom stanovištu, jeli da je dozvoljeno muslimanu da oženi koga? Kitabiku. Buharija je zabilježio od Ibn Omara, jallahu ta'ala anhu, kaže, pitan Ibn Omar,
o ženitbi kitabike. Pa kaže, Allah je zabranio mnogo boškinje. A ne znam, kaže, da u širku ima veći oblik njegov, kaže, od toga da osoba kaže za Isa da je Bog, a on jedan od Allahovi robova. Pa Ibn Omar, to je kod Buhari. To je bio ičtihad koga? Ibn Omara. Zato su neki učenjaci govorili, kažu, dobro se čuvaj olakšica Ibn Abasa i dobro se čuvaj infiradat Ibn Omar. Pitanja koje zastupa samo Ibn Omar među ashabima. Nema drugih. Jer ponekad zbog te žestine u slijedjenju, kakav je bio Ibn Omar, a nema nego jedan, radijallahu ta'ala anhu, možda je izišao ponekad iz okvira onoga na čemu nisu bili ostali ashabi. Kao što je pravo zjenice oka. Kad abdest uzima, on otvori oko i opere unutra oko. Jer je to od lica. Sastavni dio čega? Lica. Kaže Ibn Kudame u svom Jel Mugni, kaže, ne znam da je iko podržao Ibn Omara u tome. Od ummeta. To je njegov ičtihad bio. Svakako, on je nagrađen za svoj ičtihad. Za svoje, jer on je to smatrao, kto ostane suho, neće biti abdest šta? Valida. Pa je po svem sudu i zbog toga je slepio, radi Allah. Međutim, kad se samo izdvoji među ostale ashaba, onda pitanje treba ispitati. Treba ispitati, znači vidjeti ima li to potporu sunnetu poslanika, salame, jesu li drugi ashabi kazali suprotno tome. Tako da mišljenja ashaba nisu ne moraju uvijek znači da su šta. Kažu, zar nema kod Buharije da je Omer dozvolio ženama poslanika, salame, da obave hađ, da idu na hađ bez mahrema. Omer dozvolio. Omer dozvolio kome? Ženama poslanika Solde. Da idu u s karavanom koje je Osman radijallahu ta'ala anhu. I da obave hadž. I to danas žene uzmu, njih tri sjednu u auto i odiše malo da pomirušu turske have i putuju same negdje izlet nekakav bez koga se može. I to se poredi sa postupkom koga? Omer radijallahu anhu. Omer poslao majke vjernika. To su majke. I poslao je na hađ. Nije poslao da idu na izlet. Pa praviti analogiju tu, to je pogrešno. A s druge strane imamo jasne hadise koji brane šta? Putovanje žene. Šta ćemo sa hadisima koji su kod Buhari i kod Muslima? Skupina ashaba. Pa, ičtihadi ashaba se gledaju, znači, uvijek kroz prizmu sunneta poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, a kada se ashabi raziđu, onda je pitanje, je li elastičnije. Kaže En-Nahas, ovo, kaže, mišljenje Ibn Omara, kaže, ono izlazi od onoga na čemu su islamski učenjaci i na čemu su tabini poslije njega. Kaže, ovo je stav o zabrani, odnosno dozvoli, to je stav, kaže Osmana i Talhe, Ibn Abbasa i Džabire, Huzeife, od Tabina, Sejd ibn Musejba, Sejd ibn Džubeira, Hasana, Mujahida, Tausa, Ikrime, Šabija, Dahaka i kaže ostalih fakiha iz različiti oblasti islamskog svijeta. Hoće kazati, Ibn Omer je imao svoje mišljenje po pitanju toga, međutim, ono odudara od onoga na čemu je šta? Čemu su ostali ashabi i Tabini? Radijallahu ta'ala anhum ajma'in. A ovo što je rečeno da je sura El-Maide ili ajeti iz El-Maide dokinuo ajeti sura El-Bekare, to ne stoji nikako. Zato što je sura El-Bekare objavljena na početku dolaska u Medinu. A sura El-Maide je objavljena na kraju medinskog perioda. A uvijek drugi dokida prvi, a ne dokida prvi šta? Drugi. Zato za dokidanje moramo znati znači vrijeme objave ajeta. A sura El-Bekare je definitivno objavljena prije sure El-Maide. Ibn Omar, po svemu sudeći, da nije znao zašto.
nije do njega znači došlo dokidanje ili nije ovaj čuo znači za taj propis, protivnom ne bi Omer rekao suprotno sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dobro, došlo je da je Omer radijallahu ta'ala anhu da je naredio Huzeifi i Talhi ibn Ubejdillahu da se razdvoje od kitabiki koje su oženili. Pa su kazali vladaru pravovjerni, hoćemo, razvešćemo se, kaže, samo nemoj se ljutiti. Pa je rekao Omer, kaže, nećete se razvoditi, nego ću vas rastaviti. Jer kaže da je dozvoljeno razvođenje, onda bi bilo dozvoljeno šta i ženitba. I zaključenje ugovora. Dvoje se nađu negdje na ulici. Pogledaju se. Hoćemo se ženiti? Hoćemo se ženiti. I njih dvoje tamo negdje odu sa još nekim, bez staratelja, bez, i zaključe bračni ugovor. Nema razvoda. Jer bračna veza opće nije šta ni zaključena. Jer se čovjek oženi s nekim koga ne može ženiti. Taj bračni ugovor nije, ne možeš kazati razvedije, jer taj bračni ugovor nije šta opće validan. On nikako nije aktuelan. To je batil iz osnove. Oženio sestru po mlijeku, nije znao, nije bitno. Kaže razvedije. Treba se razvoditi. Ugovor je u osnovi batil, on je neispravan. Nego treba vas šta? Razdvojiti. Pa kaže Omer, kaže, nego ćemo vas, kaže, razdvojiti. Ibn Kesir kaže da je ova predaja neispravna. Da je ova predaja neispravna. Kaže Ibn Atije, Al-Andalusi, kaže, i ovaj sened, kaže, nije poznat. Poznatiji, kaže, od njega sened, kaže, da je Huzeife rekao, da je rekao Omer Huzeifi, kaže, da napusti kitabiku. Kaže, je li haram? Pa da je razvedem. Pa je Omer rekao, kaže, nije haram, nego ja se bojim, kaže, da ne budete ženili od njih nemoralne žene njihove. A dozvoljene su šta? Čestite. Kaže, ovo je predaj bližim Džeririma, El Bejheqi, također imam Sejid ibn Mansur u svome Sunanu i Ibn Abi Šejbe i drugi, i kaže Ibn Kesir da je vjerodostojna. Pa je suprotna šta ovoj? Prvo. Pa je potvrđeno od Omera da je dozvolio šta? Ali je zabranio ženitbu. Kako je došlo tako u Kur'an? Wal muhsanatu minel ladine, one koje su čestite od onih kojima data knjiga prije vas. Pa je uslov da bude čestita. Kaže Ibn Munzir da je Omer dozvolio ženitbu kitabike, potom je rekao, kaže, nije potvrđio ni od koga minel evail anahu harreme zalike, da je zabranio da se, nije potvrđio nikoga od prvaka da su šta dozvolili, da su zabranili to. Međutim, Ibn Hajar u svom dijelu Fethul Bari, kad je spomenuo riječ Ibn Munzira, kaže, zabilježio Ibn Abi Šejbe s dobrim lancem prenosilaca od Katade da je zabranio, ili od Ata, da je prezirao ženitbu kitabiki, da je govorio to je bilo kada je muslimanki bilo malo. Pa je smatrao da je to bilo dozvoljeno u vremenu šta? Kada je bio broj muslimanki mali. To je došlo od Katade. Jedino ako je Ibn Munzir ciljao od prvih, misleći na ashabe, onda ni prigovor Ibn Hadžara u Fethul Bariju ne bi imao svoje mjesto. Neki učenjaci kažu da nema između ova dva ajeta u suri El Bekare i u suri El Maide da nema nikakvog nesklada. Jer kažu ajet u osnovi ne obuhvata kitabike. Zato što uzvišeni Allah kaže ma je vodu ladine kafaru min ehlil kitab volel mušrikine i ju nezele alejkom.
kaže, ne vole oni koji ne vjeruju ni sljedbenici knjige, ni mnogobožci. Pa je šta? Ha? Razdvojio. Ne vole oni koji ne vjeruju od sljedbenika knjige, ni mnogobožci. Pa je napravljeno dvije skupine. Kaže, vidi, oni ne ulaze u poglavlje čega? Mnogobožaca. U tom jednom kontekstu, zato što su u osnovi sljedbenici šta? Nebeske religije. Iako svakako u tome ima primjesa širka. To definitivno. Dobrih primjesa širka. Međutim, osnova je šta? Nebeska religije. Lem yekun alladhina kafaru min ahli alkitab wal mushrikin. Nisu nevjernici između sljedbenika knjige i mnogobožci odvojili, osim nakon što im je jasan dokaz došao. Pa je opet razvojio između šta? Jednih i drugih. Al-muhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum, i čestite žene onih kojima je data knjiga prije vas. Možda će neko kazati, jeste ako prime islam. Čestite knjige, čestite žene onih kojima je data knjiga prije vas, kada prime šta? Kada prime islam. Ovo je suprotno kontekstu. Jer ona kada je primila islam, postala je šta? Ima li razilaženja među učenjacima da žena nemuslimanka koja primi islam, da je zabranjeno ženiti? To nekad bio predmet diskusije među učenjacima. Pokajala se i ušla u islam. Ona je muslimanka postala, gotovo. Ona kao i bila koja druga mu'minka. Pa to nije, znači u tome nije problematika. A ajeti ne liječi ono što je jasno. I zato čovjek koji traži, i ponekad ljudi traže dokaze za nešto, zašto ne treba dokaz? Šerijat je ostavio nešto, nije dokazivao zato što priroda i razum dvojice ljudi se neće razići oko toga. Wala emetu mu'minetu nuhayru min mušrike. A robinja mu'minka je bolja od mušrikinje. Tamo nam se dopala ljepota njihova. Kaže Mukatil da je, kako spominje Ibn Hatim al-Razi, spominje ovu priču Ibn Beškeval u svome dijelu, a Gawamid al-Esma'il Mubheme, kaže da je ovo objavljeno povodom Huzejfe ibn Jemana, koji je imao jednu robinju koja je zvala Hansa. Bila crna i bila ružna. Pa je rekao, kaže, zbog tebe, kaže, objavljen, kaže, ajet u Kur'an. Pa je oslobodio i oženio. A imame Sudi, naravno, ovaj predaj je daif, a imame Sudi kaže da je objavljeno povodom Abdullah ibn Revahe, da je imao robinju koju je ošamario. Pa kada je ošamario, pokajao se. Pa je nakon toga pitao je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, došao i pitao, kaže, a ko je ona? Kaže, Allahov poslanik, klanja, posti, lijepo uzima abdest. Svjedoči dva šehadeta. Kaže, to je vjernica. To je šta? Vjernica. Pa je oslobodio i oženio. Pa su ga počeli neki muslimani, počeli prigovarati. Pa je uzvišen Allah objavio ovaj ajet. Jer oni su, kaže, željeli da žene mnogoboškinje, lijepe, ugledna, iz ugledne porodice, pleme, lijepa, bogata. Šta ćeš bolje? Pa je uzvišen Allah objavio ovaj ajet. Tako je zabilježio imam al-Wahid i ibn Abi Hatim al-Razi i Taberi. Međutim, Esbalt ibn Nasr, jedan od ravija u lancu prenosilaca, je daif, kako kaže imam Nesai, Ebu Zura al-Razi i drugi hadijski stručnjaci. Pa je i ovaj razlog neispravan.
Isto tako razilaze se učenjaci po pitanju ženitbe Međusiki. Pa su to zabrali imam Malik i Šafija i Buhanife i Euzaje, Ishak i drugi. Imam Ahmed ibn Hanbel govorio, ne dopada mi se to. Što bi lahko moglo biti zabrane od imama Ahmeda. Dok se spominje da je Huzejfe oženio Međusiku. Pa mu je Omer naredio da je pusti. Kaže Ibnul Mulekin da je ova predaja neispravna. Da je predaja šta? Neispravna. Ispravno je da Međusije nisu kitabije. Nisu dehlul kitaba. Imam Begavi čak u vezi s tim navodi konsensus učenjaka. Kaže u svom dijelu Šerhu Sunne, učenjaci složni da Međusije nisu šta? Od ehlul kitaba. Međutim, ispravnije je da je to mišljenje apsolutne većine islamskih učenjaka, da konsensus pravnika nije uspostavljen po tom pitanju. Nije uspostavljen. Došlo je do duše kod Ibn Abi Asima u njegovom dijelu Kitabu Nikah. I došlo je kod imama Tabarani u srednjem Mođemu. Od Zejda ibn Vaheba kaže, bili smo kod Omera. Pa je Omer upitao, kaže, zna li neko nešto o Međusijama? Vatropoklonicima. Pa je ustao Abdurrahman ibn Auf, kaže, znam ja. Kaže, svjedočim da sam čuo poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da je rekao, kaže, Međusije su jedna skupina ili jedna sekta ili jedan ogranak ili kako hoćete, ehlul kitaba. Kaže, i primjenjivajte nad njima propise koje primjenjujete nad ehlul kitabom. Oni su šta? Jedno te isto. Imam Ibn Hajar al-Skalani kaže u svome dijelu Talhisu al-Habir, kaže, ova je predaja dobra. Ova je predaja šta? Dobra. Od koga? Ko je rekao da su Međusije? Molim? Ko je rekao da su oni Međusije, da su Međusije kitabije? Abdurrahman ibn Auf. Ili je poslanik sa osnovom? Pa dobro. Ko je onda rekao? Pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Nas zanima to. Mi hoćemo da dođemo do toga. I ičtihada sahaba, i ičtihadi sahaba su, jeli, ovaj pitanje kome se može prigovoriti. Ali ne možeš prigovoriti kada kaže čuo sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao kitabije su jedna skupina, jedna sekta, jedan ogranak od onaj Međusija su jedan ogranak od kitabija, pa primjenjivajte propise nad njima koje primjenjujete nad kim? Nad kitabijom. Pa bi onda, šta bi onda bile? Ovaj, Međusije bile kitabije. Shodno hadisu, da tako poslanika sa osam. A ispravno je da nisu kitabije. Ispravno je da nisu kitabije. Kako nisu kitabije? Nisu kitabije zato što ova predaja daif. U ovoj predaji ima Ebu Ređa, koji je bio komšija Hamada ibn Seleme, niko ne zna o njemu ništa od hadijskih stručnjaka. Ne zna se njegova biografija. Ne zna se niko je ništa je. I zato Ibn Hajar isti koji je ocjenio u predaju s dobrom, u svom ederu Ediraje, rekao, kaže, ova je predaja neispravna, jer Ebu Ređa, kaže, ima anonimnu biografiju. Pa učenjak ponekad u jednom dijelu ocjeni jedan hadis ispravnim, u drugom se šta? U drugom se vrati. S te ocjene. Čitao sam knjigama Šejh Albanija, ne znam gdje je. Kaže, ne znam gdje mi je pamet bila, kaže, kad sam ocenjivao ovaj hadis. Ovako kaže. Ma znaš, ej, gdje mu je pamet bila, on je išao. Međutim, čovjek je čovjek. Danas kažeš ovako i sutra promijeniš mišljenje. Pa je ova predaja neispravna. Tako da ostaje da su Međusije, Međusije. Nema ženitbe, nema, ne može sjesti ono što zakolju, za razliku od ehlul kitaba. Za razliku od ehlul kitaba.
وَلَا تُنْكِهُ الْمُشْرِكَ وَلَا تُنْكِهُ الْمُشْرِكَاتِ حَتَّى يُؤْمِنُ وَلَا تُنْكِهُ الْمُشْرِكَاتِ وَلَا تُنْكِهُ الْمُشْرِكِينَ حَتَّى يُؤْمِنُ وَلَا تُنْكِهُ Nemojte udavati mu'minke za mušrike dok ne povjeruju. Nemojte ženiti mušrike. Znači, nemojte udavati mu'minke za koga? Za njih, za mušrike. Hatta ju'minu dok ne povjeruju. Jer je rob mu'min bolji od mušrika, tamaman se dopao. Ola tunkihul mušrikin. I nemojte ženiti mušrike. Pa je mušriku zabranjeno oženiti mu'minku, ili bolje kazati ovako, mu'minki je zabranjeno da se uda za mušrika kakve god vrste i boje bio. Ne može se vjernica udati nego za mu'mina. I o tome ćemo posebno govoriti pri kraju 28. džuza, ako nas Allah poživi. A po svemu sudeći da nećemo toliko dobaciti. Kako smo krenuli, nećemo stići dotle, ali Allah zna. Pa je bez razilaženja među učenjacima muslimanki zabranjeno da se udaje za nemuslimana. Da. I ta bračna veza je batil. Ne može se, znači, popraviti ničim. Ne može se popraviti, nego mora on primiti islam, pa onda nakon toga, znači, mogu tek stupiti u brak. Naravno, žena tim ne izlazi iz okvira islama. Žena, kao bi se udala za nemuslimana, ne izlazi zbog tog postupka, samo kao postupak, ne izlazi van okvira islama, definitivno. Ali učinila veliki grijeh, to se tretira nemoralno. Vola tunkihul mušrikine hata ju'minu. Nemojte ženiti mušrike dok ne povjeruju. Nemojte udavati vjernice, mu'minke za mušrike dok oni ne postanu šta? Vjernici. U ovome je dokaz da je da udaja vrijedi samo uz staratelja. Da se žena muslimanka može udati samo jer se kaže ovdje vola tunkihu el mušrikin, nemojte udavati, nemojte ženiti mušik, nemojte udavati žene za njih. Pa se obraća uzvišeni Allah kome? Starateljima. Starateljima se obraća. Kaže Muhammed ibn Ali ibn Husein, kaže, ženitba posredstvom staratelja je, kaže, u Allahovoj knjizi. Protom je proučio ovaj ajet. A kaže ibn Munzir, došlo u vjerodostojnoj predaji da je poslanik, sam sam rekao, la nikjaha ila bi voli, nema braka osim uz staratelja. Nema braka osim uz staratelja. Uz prisustvo staratelja. Uz pristanak staratelja, bolje kazati. Pristo nije nužno, ali jeste pristanak. I to je stav Sejde ibn Musejba, Hasan al-Basrija, Omara ibn Abdelaziza, Džabrija ibn Zejda, Sufjana, Seurija ibn Bilejle, ibn Šubruba ibn Mubareka, Ahmeda, Šafije, Ishaqa, Ebu Ubejda, Malika, Ebu Seura, Taberija. Imama ummeta. Da kažu, nema braka bez koga? Bez staratelja. I uzvišeni Allah kaže, فَلَا تَعْضُلُهُنَّ I nemojte ih spriječavati da se udaju za koga? Da se udaju za svoje muževe. Nemojte ih spriječavati. Nemojte im zabranjivati, nemojte stojati na putu. Što se zove adl. Adl je da spriječava, znači staratelj, udaju svoje štićenice. I ovaj ajet je objavljen povodom Makil ibn Jesara, do čega ćemo doći u našem narednom predavanju. Šalahu ta'ala. A kaže imam Buharija da staratelj nije imao udjela u udaji, ne bi uzvišeni Allah njima zabranjivao šta? Da spriječavaju udaju, da nema udjela. To svakako nisu tvoje ingerencije i nema potrebe da se nešto zabranjuje, šta? Što? Što nije tvoje pravo. To svakako nije
tvoje pravo. Što ukazuje, znači, da je udaja biva uz staratelja. I na to isto ukazuje riječ uzvišenog Allaha zađer. Fenkihu hunne bi izni ehlihin. I ženite ih uz pristanak njihovih staratelja, njihovih porodica, njihovih odgovorni. U enkihu le jama minkum. I udajte, ne udate. Pa se opet uzvišenog obraća kome? Staratelj. Pa da je to bilo samo vezano za ženu, onda bi taj hitab ili taj govor bio usmjeren ženama, a ne bi bio usmjeren kome? Muškarcima, starateljima. I doćemo još jedan put, to kao inša Allah u suri Nur. Kada je dobri Allahov rob iz Medijena, autor kaže to je bio Šuajb, alejhiselam, iako za to nema dokaza da to bio Šuajb. Postoji mogućnost da ne mora biti. Jer morali imati dokaz da je to bio baš Šuajb, poslanik. Kada je rekao inni uridu en unkihake ihda bnateji hatejni ala en teđureni semanija hijđer fejnet vem te ašan femina indik voma uridu na šukalik. Ja kaže, želim da te oženim jednom od ove dvije djevojke. Pa su Kur'an i Sunnet ukazuju na tu činjenicu. El ejimu ehakku bi nefsiha min valijiha. Udavana žena ima veće pravo na sebe prilikom udaje od svoga skrbnika, od svoga staratelja. Hadis kod Muslima. To je dokaz onima koji kažu šta da ne treba. Staratelj nije uvjet za ispravnost bračne veze. Međutim, ovdje se odnosi na da ima veće pravo u smislu da ne može je udati bez njene dozvole. A ne odnosi se znači da se ona uda bez dozvole. Kaže autor, zabilježio imam Darekutni u svome Sunenu od Ebu Hurajre da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: žena ne može udati ženu, niti može udati samu sebe. Nemoralnica je koja uda samu sebe. Potom kaže, rekao je Darekutni da je ovaj hadis sahih. Međutim, u printanim verzijama Darekutnija nema da je ovaj sahih hadis. Možda imam Kurtubi u primjerku kome je bio kod njega da je to bilo. U današnjim primjercima, ili ono što sam uspio da vidim, nema da je imam Darekutni ocjenio ovaj hadis sahih. A mi ćemo svakako doći do hadisa koji govori o toj temaci još jedan put. Kao što je hadis Ajše, koji je na neki način temelj ili osnova u svemu ovome. I doći ćemo i do riječi mama el-Hakima. Imame Zuhri, Muhammed ibn Šihabe Zuhri i Šabi su govorili: ako žena uda samu sebe uz dva svjedoka, kaže, dozvoljeno je tako. I to je stav imama Ebu Hanife. Žena uda samu sebe uz dva svjedoka, kažu da je dozvoljeno. A ako uda se i Zufer isto to govorio. Isti, znači, stav ima. A ako se uda za nekoga ko nije dostatan nje, nije dostatna ličnost, nije on ravan njoj, u tom slučaju je dozvoljeno da nastave brak ako staratelji pristanu, ako daju svoju dozvolu. A ako ne daju, onda se moraju razdvojiti. Međutim, većina islamskih učenjaka nije prihvatila ovaj stav. Koga zastupaju
Ebu Hanife i prije njega Zuhri, imam Šabi i drugi. Dobro, kako onda oni razumijevaju hadis la nikah? Nema braka. Illa bi voli, osim uz pristanak staratelja. Oni kažu nema potpunog braka. Nije taj ugovor potpun, taj ugovor je krnjav, ali nije nevažeći. Potpunije je da bude šta? Pristanak koga? Zato je pogrešno što se ovaj čini radi kod mnogih gdje se zaključuju bračne veze i ovako što sam čuo gdje se zaključuju bračne veze ovaj po džamijama na mnogim mjestima, da niko ne pita staratelja ništa. Je li babo tu ili nije tu, nikoga ne pita. Ako je tu, nikoga ne pita. Iako je to blaže kad on dođe i sjedi tu, na neki način je blaže, iako to nije pristanak. Tako. Možda ona babi kod kuće očitala bukvicu, lekciju, i babo je došao tu da sjedi, da šuti, nema plaho pravo glasa, jel tako? On se mora očitovati, mora kazati. Bio sam jednom na vjenčanju, ovaj pita, kaže, babo, pa kaže, nek radi šta hoće, kaže, nije, ja nemam, kaže, oni se, kaže, našli bez mene. Nije mene niko ništa. I oni, kaže, ako su spremni, kaže, to je njihovo, to mene ne zanima. Čekaj, mujo, moraš kazati, ti moraš dati svoj pristanak. Ti staj koji treba da ponudiš svoju tu štićenicu tom mladoženju. Da kažeš, udao sam svoju kćerku za tebe. Pa da on pristane, to je pristanak od većine islamskih učenjaka. Ponuda i pristanak. Ponuda je ono što govori staratelj, a pristanak je ono što kaže mladoženja. I ne možeš na kraju izvući kada je rekao ovaj, kaže, nema ništa od vjenčanja, vidimo se naredne sedmice, tako se ne može. Pa dobro, kaže, ako je tako, onda. Staratelj, sad se mora pitati staratelj. A može tako bez staratelja? Iako po hanefijskom mezhebu nije uvjet ispravnosti bračne veze, međutim, niko nije kazao i bolje je staratelja zaobići i ne pitati. To nije niko rekao, nijedan učenjak, nigdje. Jer zamislite ovaj, ono što su učenjaci kazali, treba ispoštovati. Da ne bi, mate ljudi, ženi se, onaj, kod jednih učenjaka ne trebaju svjedoci, kod jednih učenjaka ne treba staratelj, kod jednih učenjaka ne treba oglašavati brak. I ti uzmeš i svako, znači, to znači vas dvoje gdje se nađete tamo, u bingu se sreli i iz binga kući. Vi ste muž i žena, jer po jednom mezebu, jel tako, ispravan je brak bez staratelja, po jednom ispravan brak bez svjedoka, po jednom mezebu ispravan brak bez oglašenja i to je to. To je cirkus, zabranjeno. Pa treba ispoštovati, znači, ovaj, pa kada kažu la nikaha illa bi voli, nema braka osim uz staratelja, kažu nema potpunog braka. Tako to tumači učenjaci, rahimahumullah, koji kažu da nije kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, la salata li džaril mescidi illa fil mescid, nema namaza komši i džamije osim u džamiji. Ko je blizu džamije tu, uz džamiju, nema namaza osim šta u džamiji. Kažu, nema potpunog namaza. Nema potpunog namaza. A namaz, kad bi klanio u kući, namaz mu je šta? On je skinuo obavezu čega? Namaz. I kao što je Omer rekao, la halta fil islami li men tereke salah. Nema udjela u islamu, neko ostavi namaz. Kažu, nema potpunog udjela. To kažu ženjaci koji, jel tako, ne tekfire ostavljača namaza, što je stav većine pravnika. Oni kažu nema udjela u namazu, iako to riječ Omera radijallahu anhu, kažu nema potpunog šta? La salate limen lem jez, la salate limen la vudu elehu, nema namaza ko nema abdesta. Wa la vudu elimen lem jez kurismillahi alaihi. A nema abdesta onaj ko ne kaže bismilu. Dobro, ja sam abdestio i nisam izgovorio bismilu. I klanjao. Je li ispravan namaz? Razilaženje je prvo u prihvatanju hadisa. A hadis je hasen po ispravnim mišljenju. I drugo je šta znači nema
abdesta onaj ko nema, ko ne spomne Allahovo ime. Ko ne kaže bismillah prije abdesta. Šta znači nema? Neki kažu učenjaci nema potpunog abdesta. Ima abdest, vrijedi namaz, ali bi potpunije bilo da se kazao šta? Što nije u skladu sa drugim dijelom hadisa. Gdje spominje da ne vrijedi i da nema namaza onome ko nema šta? Abdesta. Jer tu se niko nije rekao da nije šta? Da nema potpun namaz. Nego namaz je taj batil. I čovjek mora imati ono što je šta? Što su ruknovi kad čovjek obavi namaz bez jednog od šartova koji se tiče činjenja, njegov namaz je neispravan. Za razliku od šartova koji se tiču ostavljanja. Tad bi u namaz bio ispravan. Pa šartovi nisi na istom mjestu, na deređi. Čovjek klanja i nije uzeo abdest. Završen i sjeti se nije imao abdesta. Mora li ponoviti namaz? Da. Mora. Okrenuo se namjerno prema ovaj suprotnoj strani kible. Međutim, čovjek uzeo, klanjao na odjeći, imao na čistoću i završio namaz. Kada je preselamio na lijevu stranu, pogleda i vidi da je na čistoća. Ne mora ponoviti namaz. Jer namazu ništa ne nedostaje. Namaz je potpun. Od tekbira do selama. On ima nešto dodatno što nije smio imati na odjeći. Pa mu je taj namaz ispravan. Tako je ovdje, kada učenjaci tefsire i tumače, znači, šta znači nema braka osim uz staratelja. Isto tako razilaže se kada se zaključi bračna veza bez staratelja. Pa su neki napravili razliku između toga ako se desi intimni odnos i ako se ne desi. Imam Malik ne pravi razliku, kaže bitno je da u što kraćem periodu staratelj da svoj pristanak. Pa bi to smatrali ispravnim ako u kratkom roku staratelj da svoj pristanak. Za razliku od drugih učenjaka koji to ne prihvate. Isto tako razilazeš se kada uda ženu daljni staratelj. Imamo dvojicu staratelja. Staratelj može biti otac i staratelj može biti amidža. Primjer. Shodno poredku koga ćemo spomenuti u narednom predavanju. Pitanja staratelja, danas ćemo se toga dotaknuti onako površno, a u narednom predavanju ćemo govoriti, jedno predavanje ćemo cijelo uzeti vezano za staratelja. Pošto je pitanje bitno i trebamo posvetiti posebnu pažnju. Pa ćemo danas spomenuti nešto od toga, a u narednom predavanju ćemo spomenuti podrobnije. Pa kada bi udao daljni staratelj, a ne bi bio konsultovan onaj koji ima veće pravo od njega, šta je s tom bračnom vezom? Imam Šafija prihvata to, ima Malik, odbacuje ima Malik to prihvata. Imam Abdulber kaže, razlika je kada ovaj bližnji pristane nakon što je daljni udao. Pa se razilaze, znači, u vezi s tim kada bi bio zaobiđen bezrazložno bližnji staratelj. Babo niko ništa ne obještava, nego sve će to brat uraditi, iza leđa će to brat sve dogovoriti, udao brat sve i dođe obavijeste babu, donesu mu čestitku, kažu, eto, čestitamo ti, kćerka ti se udala. Ili bude pozvan na svadbu. Nakon zaključenja bračnog ugovora bude pozvan na svadbu. Za razliku od toga da je bližnji staratelj zatvoren, da je u ludilu, da je lud,
i slično tome, on je kao onaj koga nema. Ili odsutan. Nekada davno je bilo odsutan čovjek. Ne, danas se zna, je li tako? Danas se zna gdje su stare, teško, je li tako? Iako se i tu zna dešavati jedne prilike, kontaktira me jedna žena, hoće da se uda. Gdje ti je babo? Kaže, nikad čula nisam za njega. Ne znam ništa o babi. Reko, ne znam, reko, stvarno, reko, bračna veza ne može bez staratelja. Ja se izvinjavam. To je tako, propis je takav da treba staratelj za brak. Zove me posle 20 minuta, kaže, našla sam babu. I to je babu u istom gradu kod nje. U istom gradu kod nje živi. Pa Allaho robinjo, ti možeš prevariti tamo nekoga koga pitaš kakav je propis da se ja udam bez babe. Ne možeš prevariti uzvišenog Allaha zbog. Ne znaš gdje ti je babo nikad čula, nisi, ne znaš gdje je, ni šta je, i za 20 minuta zgalocirala, to ti se tamo, ti dovodeš tamo u neku državnu službu bezbjednostnu, bolo, tebe bi primili da budeš glavni asistent. Pa čovjek nekada je davno bilo odsudan, ovdje čovjek nema. Treba djevojku da, gdje je babo otišao? Preko Dunjaluka. Gdje je završio, niko ne zna. Kada će doći, još veća, još teže pitanje. I šta će sa njom biti? Ha. Pa kažu neki učinjaci, to je kao pitanje da on ne postoji, da ga nema. Ili ako je zatvoren, otišao negdje je zatvoren i tako dalje, ne može dobiti dozvolu da. I slično tome, kažu, udaće, da li će udati ovaj naredni staratelj? Jer to prelazi na vladara. To ćemo u narednom predavati. Što se tiče svjedoka, iako se ovo ne tiče konkretno ajeta, tiče se indirektno. Indirektno se tiče. Jer spominje udaja, jel tako, spominje se ženitba, a svjedoci svakako tu. Kod imama Malika to nije rukn. Dovoljno je da se to razglasi. Da se razglasi. Kod nekih učenjaka je dovoljno, mora biti svjedok da se kaže svjedok je taj i taj. Zaključuje se bračni ugovor i sjedi 20 ljudi tu u džami ispred. I svi ti ljudi su na mjesto koga? Na mjesto svjedoka. Kažu čak i kada bi bilo određeno da mora biti taj i taj, ta skupina ljudi, kažu, može biti na mjesto svjedoka i to je jedno mišljenje. Međutim, preći onako kako je došlo u hadisu da se, znači, odrede svjedoci, iako to nije uvjet kod imama Malika. Za razliku od imama Ebu Hanife i Šafije, kod njih moraju biti dva svjedoka, dva pravedna svjedoka. I onda se razilaze šta je skriven brak. Šta je skriven brak? I kada će se brak računati da je tajan i da je skriven? Imam Kurtubi odabrao mišljenje imama Šafije, po pitanju svjedoka. I to je odlika učenjaka iz prvih generacija, ili onih starijih, bolje kazati, ne prve generacije, starijih učenjaka u odnosu na poznije koji su došli. Kada vidi jasan dokaz i argument, odrekne se mišljenja svoga imama i slijedi ono na čemu su drugi učenjaci, pozivajući se na argument. I koliko smo puta kazali da imam Kurtubi kazao suprotno kome? Imam Malik. I ovdje je kazao suprotno imamu Maliku. Kaže, ispravnije ono što rekao imam Šafija, kaže, zbog hadisa. Poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Kaže, a i zbog riječi Ibn Abasa, kaže, niko tome nije kazao, niko nije kazao suprotno tome. Wala abdu mu'minun hajru min mušrik. Rob, vjernik je bolji od mušrika. Kakav god ovaj mušrik da bio, i njegovo porijeklo, i ljepota, i bogatstvo, i tako dalje, jer ne može ništa se mjeriti s imanom. Oni pozivaju u vatru. Svojim djelima, svojim radom, svojim ubiđenjem. Allah poziva u džennet. Poziva ljude da vjeruju i da svojim vjerovanjem
zasluže njegovu milost i da zasluže džennet. Pa ćemo, inša Allah, u narednom predavanju govoriti o posebno još o starateljstvu, o dokazima iz Kur'ana i Sunneta, izjavama ashaba i govorit ćemo o nekim dodatnim pitanjima koji se tiču, znači, starateljstva. A naše naredno predavanje će biti 11. juna. Poslije Bajram. Poslije Ramazana, biznilaj to. A do tada ćemo imati jednu pauzu. Se malo odmorite. Allah da osakuru, Allah spaži. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك الله الله